Miroslav Miša Aleksić, basista najpopularnije rok grupe na ovim prostorima Riblje čorbe, preminuo je u nedelju 29. novembra u Beogradu od posljedica zaražavanja koronavirusom. Aleksić je preminuo u beogradskoj bolnici Bežanijska kosa, gdje je primljen 13. novembra. Posljednjih nedelju dana bio je na respiratoru, a njegova supruga je Jasmina, sa kojom ima ćerku Minu, još uvijek je u bolnici. Miša Aleksić rođen je 16. avgusta 1953. godine u Beogradu i gotovo ceo svoj profesionalni vek posvetio je rock'n'rollu. Jedan je od osnivača Riblje čorbe i njen član od 1978. godine. Sa Ribljom čorbom je snimio 20 studijskih i 3 živa albuma. Autor je muzike za pesme Amsterdam, Ja ratujem sam, Ostaću slobodan, Zvezda potkrovlja i suterena, kao i koautor pesama Ostani đubre do kraja, Odlazak u grad i mnogih drugih. Pored Riblje čorbe sarađivao je i sa drugim muzičarima, pa je tako 1983. godine sa Bajagom komponovao muziku za pesme Zdravka Čolića, Tvoje oči i Afrika, a iste godine Aleksić i Bajaga ostvarili su i uspješnu saradnju sa Biljanom Petrović. Pored toga producirao je albume grupa Jazzy Bell, Warriors, Milorada Mandića Mande i drugih. Miša Aleksić bio je aktivan u udruženju muzičara džez, zabavne i rock muzike. Bio je član upravnog odbora Agencije za ostvarivanje prava interpretatora, kao i član Skupštine Sokoja. Za života je objavio autobiografiju pod nazivom Uživo. Bio je jedan od pokretača muzičkog studija Casablanca i držao je prodavnicu instrumenata u Beogradu. Ostaće upamćen njegov doprinos afirmaciji rock'n'rolla i muzike na ovim prostorima, a on će ostati u sećanju kao vedra i nasmejana osoba, posvećena rock'n'rollu, porodici i prijateljima.